Pre tri godine, kada su Srbiju zadesile velike poplave, među građanima Staropazovačke opštine vladalo je opšte raspoloženje da se pomogne onima kojima je pomoć najpotrebnija. Osnovana je Fondacija Pazova za najugroženije na čelu sa Cvikom Krunićem, zahvaljujući kojoj je u Bajinoj Bašti izgrađeno 11 kuća i obnovljen ribnjak pastrmke, a cela donacija je bila u vrednosti 35 miliona dinara. Fondaciji je zbog pomoći pripala povelja Skupštine opštine, a Cviko Krunić je proglašen za počasnog građanina Bajine Bašte. To mi je jako drago lično priznanje, ali iskreno rečeno, bilo mi je važno da Pazovačka fondacija dobije priznanje, jer za to priznanje je nas 2000 kandidovano. 2000 ljudi je dalo svoje priloge, želelo da pomogne. Krunić se prisjeća svih odlazaka u Bajinu Baštu, odnošenja pomoći i koordinacije pri izgradnji kuća sa čijim su vlasnicima mnogi članovi fondacije u stalnom kontaktu, a samo prisustvo svečanosti predstavlja veliki doživljaj. I uzbuđenje i veliko zadovoljstvo i velika radost. Mi smo bili delegacija Pazovačke fondacije na svečanoj sednici Gradske skupštine, u jednoj prepunoj sali, u jednom oduševljenju ljudi koji su bili prisutni da nas pozdrave, da nam stisnu ruke, da nam se zahvale. U velikoj humanitarnoj akciji učestvovalo je oko 2000 građana, radnika iz oblasti kulture, sporta, predstavnika lokalne samouprave, oko 150 privrednika. Pre svega da svim donatorima se još jednom zahvalim za ono što su učinili za ljude u Bajinoj Bašti i ne samo u Bajinoj Bašti. I koristim priliku da im čestitam priznanja koje smo dobili u Bajinoj Bašti, jer to smo zajedničkim naporom, zajedničkim radom, zajedničkom voljom ostvarili. Izražavajući ličnu radost zbog priznanja, Cviko Krunić naglašava da je to zasluga svih koji su pomogli, jer ko nije mogao novčano, pritekao je u pomoć svojim radom, a nagrade koje su usledile samo su dokaz da se dobro dobrim vraća.